Grupa ruskih trupa O zauzela je naselje Zolotarevka, a za potpuno opkoljavanje Lisičanska ostaje da se preuzme kontrola nad naseljem Belgorovka, koja se nalazi na udaljenosti od oko 6 km, javlja dopisnik RIA Novosti sa fronta. U Luganskoj Narodnoj Republici je oslobođena skoro cela teritorija Republike sa izuzetkom Lisičanska. U protekla tri dana pod rusku kontrolu su uzete rafinerija nafte Lisičanska, rudnik Matroskaja, fabrika želatina i naselje Topolovka, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Ukrajinska vojska je, prema rečima portparola Narodne milicije Luganske Narodne republike Andreja Maročka, dobila naređenje da se povuče iz grada. Prema obaveštajnim podacima Luganske Narodne republike, tamo je ostalo više od 10.000 civila.